اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa darom upute. Da nas Allah nije uputio, mi ne bismo upućeni bili, mi ne bismo njemu na seždu padali, ne bismo znali za blagodat i vrijednost spoznaje. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da spoznajemo blagodati njegove kroz trajanje tih blagodati, braćo i sestre. I Allaha molimo da nas učini da ne budemo od onih robova njegovih koji spoznaju neku blagodat tek onda kada tu blagodat izgubi. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa našim druženjem u želji i u nijetu da svjetlo vjere unesemo u svoja srca i razumijevanje naše vjere, da popravimo i da učinimo takvim da budemo dostojni i iskreni sljedbenici Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jedna od temeljnih stvari koju čovjek u svome životu mora da gradi jeste svoje znanje. Više puta smo kazali da znanje ima više vrsta. Znanje koje govori o svjetskim, o dunjaličkim, o materijalnim, pojavnim stvarima. Dakle, to je znanje koje većina ljudi danas nastoji da stekne, da završi školu, da završi fakultet, da ima neki zanat, da zna da koristi telefon, da zna da koristi laptop i tako dalje. Dakle, to je znanje koje nam je potrebno, naravno, u svijetu u kojem živimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podsticao svoje ashabe da imaju i takve vrste kvalifikacije i znanja kako bi mogli da budu uspješni u svijetu u kojem žive. Na kraju krajeva, kad Allah uzvišeni govori u Kur'anu o ratovanju, čak o borbi na Allahovom putu, kaže: "Wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl." Kaže: "Pripremite protiv dušmana svojih sve ono što možete od svoje snage, od svoje konjice, od svoje vojske, od svoje logistike." Dakle, Allah dragi uči vjernike da moraju da uvijek budu spremni, pripravni, da moraju da imaju ispunjen onaj glavni element potreban za pobjedu, a to je da urade ono što je do njih. Dakle, to je ovo znanje svjetovno, kako ga mi zovemo. S druge strane, druga vrsta znanja, znanje o šerijatu, to su šerijatski propisi. Ovo je halal, ovo je haram, ovo je dozvoljeno, ovo je zabranjeno, ovo možemo, ovo ne možemo, ovo je u redu, ovo nije u redu i tako dalje. I stalno mi na neki način imamo priliku o tome da učimo, da čitamo i kroz društvene mreže i kroz one koji su ozbiljniji, malo kroz neku literaturu, ali generalno puno i tog znanja imamo danas prisutno. Kad samo poredite da prije nekih 50 godina, evo u našoj domovini Bosni i Hercegovini, niste imali više od 3 ili 4 relevantna časopisa iz kojih ste mogli da učite o vjeri. To je takvo stanje bilo. Kad se pojavi negdje riječ islam, to je bila s jedne strane cenzura od strane onih koji su htjeli da to stavi u zapečak, a s druge strane velika radost na licima vjernika i odmah su nastojali da to čitaju, iščitavaju, zato što su imali srčanu ljubav prema islamu, ali nisu mogli o njemu više da saznaju kroz literaturu. Danas, hvala Allahu, imamo na neki način dovoljno literature i na našem jeziku i prevedene i na internetu, dakle skoro da nema pitanja na koje nije neki odgovor ponuđen. Čak možemo kazati da imamo možda jednu hiperprodukciju ili možda inflaciju tog formalnog šerijatskog znanja, iako ono naravno važno i bitno. I treće najvažnije znanje, braćo i sestre, jeste znanje o Allahu dželešanu. E to je ono što uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: "Innema jahšallahe min ibadihi l'ulema." Allaha se boje i njega su svjesni oni koji su ulema, oni koji imaju znanje. To se prije svega misli na znanje o Allahu dželešanu. To je onaj osjećaj u grudima da te Allah vidi kad te niko od ljudi ne vidi. To je ona svijest o tome da će Allah nagraditi možda kada čovjek osjeća da niko od ljudi nije vidio to dobro djelo i da ga niko od ljudi neće pohvaliti, nagraditi. E to je znanje o Allahu, braći i sestre. I ovog znanja danas ima najmanje. E mi dolazimo ovdje prije svega da to znanje učimo, braći i sestre. Niko od nas nije idealan, niko od nas nije savršen. Svi imamo svoje greške, nedostatke. Ali onaj ko bude bio na putu, kažu učenjaci, nemojte nikada odustati od puta prema Allahu. Pa čak, kaže, ako šepate, ako imate povrijeđenu nogu, u smislu da kaskate na tom putu, klanjaš pa ostaviš,
druži se sa čestitim društvom, pa onda te opet povuče ono društvo i odete u neki grijeh, u neki haram. Ako kaskaš na tom putu, kažu, nemojte nikad odustati na tom putu, pa budi, kaže, uvijek blizu tog puta da bi te karavana ona pokupila koja ide u pravom smjeru. Koliko god kaskao, koliko god sporo išao, nemoj samo da kažeš, e ne, ovo više nije moj put, ja neću više ovdje da idem, ja sam izabrao drugi neki, drugi cilj, drugu destinaciju. Idi tim putem, pa makar i šepao, i kaskao, i zastajkivao, i makar neki brži od tebe bili. Jer doći ćeš uz Allahu pomoć na cilj, samo je važno odustati od tog puta. Ima jedna lijepa izreka, braćo i sestre, ulema nas tome uči. Rabbul ibadi idha waheb, la tes'elenne ani sebeb. Kad gospodar robova svojih nekome nešto daje, nemoj da pitaš koji je sebeb i razlog za to. I kad insan ne odustaje na tom putu dobra, iako šepa, iako kaska, iako vidi da ima boljih i bržih i kvalitetnijih, oni koji su više fokusirani, kad ne odustaje, Allah ga u jednom trenutku počasti stvarima koje samo on uzvišeni može da dadne. I zato, braće i sestre, ovdje poruka posebno mladićima, djevojkama, tražite, stičite znanje za svoj dunjaluk. Borite se za svoj dunjaluk. Borite se svojim razumom, borite se svojim rukama, radom, dakle, ne krađom, borite se svojim nogama, to jest da idete na mjesta s kojima je Allah zadovoljan. Borite se svojim čitavim bićem da imate taj, da imate ovo materijalno dunjaličko znanje kako biste živjeli dostojanstven život. Allah u Kur'anu nije rekao dozvoljeno je da imate imetak, nego rekao je budite, dajte, dajte zekat. A da bi dao insan zekat mora prije toga da bude ostvaren. I zato to nije mahana i nije suprotno vjeri da insan dunjalički bude realiziran. Zato mu je potrebno svjetovno znanje. U branšama u kojima ste se već profilirali. I uvijek je savjet, radije izaberte jednu stvar u kojoj ćete biti među najboljim ili najbolji, nego da radite 5 ili 10 stvari gdje ćete biti prosječni. I kad vidite, pazite, savjet roditeljima, savjet mladim insanima, dakle, neka ti to škola ne prepozna, ne prepozna i ti roditelji to, ne prepozna sistem u kojem se obrazuješ. Mi imamo taj problem, braću i sestre, zapadne zemlje to su davno savladale. Kad vide da je neko za fudbal, dadne mu da igra fudbal. Kad vide da je neko za knjigu, dadne mu knjigu. A kakva je kod nas situacija? Mi vidimo, evo ovaj kaže dobar za fudbal, ali dega kaže daj ti njem košarkašku loptu. A ovaj kaže može atletiku dobro da trči, ne, de ti njem plivanje dadne. Razumijete, navodim vam kao primjer, kad Allah nekom dadne neki talenat, potencijal, obaveza nam je da taj talenat nađemo i da ga njegujemo, razvijamo. Jer svako ima nešto čime može doprinijeti. To je ova prva vrsta znanja. Druga vrsta, učite o svojoj vjeri. Svi mi zajedno učimo svoju vjeru, o propisima vjeri. Ne morate završiti islamske fakultete, ne morate imati svi medresu, ne morate svi neke kurseve završiti, ali moraš se zanimati za svoju vjeru, da te zanima propis vjeri, da znaš osnove neke. Da ne bude čovjeku nevjerovatna stvar kad sazna da je alkohol haram, da je kladionca haram, da je droga haram, tako dalje. Jer imate situacija da se nekada mladići, djevojke predaju, kad nisam ja, kaže, znao da mi ne smijemo, kaže, činiti to i to i tako dalje. I zato naravno moramo da učimo. I najvažnije znanje, braćo i sestre, o znanju Allahu dželešanu. E to se postiže iskrenošću, ibadetom, druženjem sa čestitima i najviše dovom Allahu da nas Allah na tom putu učvrsti. Jedan savjet iz Kur'ana Kerima, braćo i sestre, Allah kaže da je Allah sa nama u Kur'anu. On je sa nama. Allah je sa svakim čovjekom na ovom svijetu. Allah za svakog čovjeka zna. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kaže, ne opadne ni list. Nijedan list ne opadne. Dakle, listić negdje. A da Allah ne zna za njega. Allah sve zna. Pasite, وَهُوَ مَاكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Allah je sa vama gdje god bili. On zna za crnog mrava. U crnoj noći. Na crnom kamenu. I to se zove, inače, u islamskoj terminologiji, مَعِيَتُ اللَّهِ الْعَامَ. Allah je sa svakim svojim stvorenjem. I svakog Allah vidi. Ali ima i me'ijetullahi al-hasa. Allahova posebna blizina. Allah je sa svima svojim znanjem. Ali sa svojom pomoći, sa svojom podrškom, sa svojom milošću, sa svojom plementošću, sa svojim čuvanjem, Allah je samo sa onima koji ispune uslove. I Allah zato kaže u Kur'anu, وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ. I Allah je rekao, ja sam sa vama. Pod kojim uslovima? لَإِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةِ.
ako budete obavljali namaz. Veza sa Allahom, mladići, djevojke. Možeš da zaspiš gladan, ali ne možeš da zaspiš da nisi klanjao. I kad to uđe u srce jednog mladića, ta ljubav, ta kvaluk, ta svijest o Allahu, to znanje o Allahu, to je najbolji način da se odupriješ grijesima i izazovima koji su u društvu u kojem živimo. Kad ljubav prema Allahu bude bila veća od ljubavi prema grijesima koji ti se nude, tada će te Allah zaštititi od tih grijeha. I to je put za one koji se pitaju kako da se sačuvam. Kako da ne odem u blud, kako da ne odem u kafanu, kako da ne odem u kladioncu, kako da budem čestiti čedan do svoga braka, kako da čuvam svoju iskrenost, svoju čednost i tako dalje. Koji je put da ojačaš ljubav prema Allahu Dželšanu? To onda bude poput jedne one vatre koja čisti sve grijehe u čovjekovom srcu, koja briše sve one strasti i porve koji su prirodni za mladog insana. Kaže Allah, ja ću biti sa vama ukoliko budete obavljali namaz. وَاِنَ قَمْتُمُ سَلَاتِ وَاَتَيْتُمُ زَكَاتِ Budete davali zekat. Opet se vraćam na to, braću i sestri. Ko daje zekat? Pa proaktivan čovjek. Dakle, Allah voli i traži i on je sa osobom koja je proaktivna prema dunjalku. Koja je gornja ruka, ne donja ruka. Jedan od glavnih razloga depresije u današnjem društvu jeste što ljudi nisu našli cilj, smisao, fokus u svakodnevnom životu. Ne vezano više za vjeru. Nemaju cilj koji ih nosi, nemaju posao koji ispunjava, nemaju zadatke neke sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima, koji ih čine da zapravo imaju smislen život. I zekat je uvijek simbolika, braćo i sestre, uspješnog, snažnog, ostvarnog vjernika. Ja sam sa vama, kaže Allah, ukoliko budete klanjali namaz i davali zekat. U amentum bi rusuli, budete vjerovali u sve poslanike moje. U azertumuhum, i budete ih podržavali. Šta to znači? Biti na putu Allahu i poslanika. Postoje dva puta, braćo i sestre. Postoji put poslanika, vjerovjesnika i postoji put moćnika. Dva su samo puta. Poslanici pozivaju dobro, pozivaju vrijednostima dobra, pozivaju principima, kriterijima, istini, pravednosti, dobročinstvu. A moćnici zovu samo sebe. Samo sebi zovu. Da je meni dobro i krugu ljudi oko mene. I to su dva stila života koja postoje, braćo i sestre. Kad gledate u svakodnevnim društvenim relacijama, neko želi da napravi i izgradi društvo na vrijednostima dobra, to je poslanički pristup. A neko želi da ga izgradi samo na bazi ličnih interesa. Koga Allah pomaže? Oni koji vjeruju u poslanike. I zašto nekad Allah ne pomogni pojedinca, jedan narod? Zato što još uvijek nisu lični interes stavili pod noge u odnosu na ono što je opće dobro. Jer ako je čovjek spreman da ukrade, da slaže, da prevari, da bi došao do nekog dunjalka, i da to znači da neko zatim zaplači, nek zna da ne može dobiti Allahu pomoć. To je put poslanika. Poslanici su iza sebe kao nasljeđe ostavili šta, braćo i sestre? Ulema nas to uči. Poslanici ostavili za sebe. Ostavili su, nisu ni dinare, ni dirheme. Nisu to poslanici ostavljali. Oni su ostavljali znanje po kojem treba rad i ostavili su iskušenja kao nešto što je sastavni dio života velikih ljudi. Ovo ne znači da moraš da hrliš ka iskušenjima. Nego ovo samo govorim, brate i sestro, da bi znao, kad te Allah iskuša, ti si zapravo na putu Allahu najdražih stvorenja. Jer niko nije imao iskušenja kao poslanici, a niko od svih poslanika nije imao iskušenja kao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. I kada bi čak došao u situaciju da se raduje, da mu Allah otvori dunjaličku radost, najsretniji je čovjek bio, najbliži Allahu, najbogobojazniji, najpobožniji, ali mu u dunjaličkom smislu Allah uvijek davao okolnosti koje su ga držale čvrsto na zemlji. Zašto? Da bi nama svima uzor bio. Kad je došao u Medinu i hidžru učinio nakon 13 godina borbe u Meki, nisu ni dva dana prošla, dobio informaciju da jedna od njegovih čeri preselila. Kao da te Allah uči kada se kreneš radovat, znaj doći iskušenje koje će na zemlju da te spusti. Ali to opet ne znači da se na Allaha treba ljutiti. U amentum bi rusili, u azertumuhum, u akratumullahi qardan hasena. I zadnja stvar, kaže Allah, i ukoliko dadnete lijep zajam Allahu. Šta ovo znači? Koga će Allah pomoći? Kad uradiš dobro djelo radi Allaha, ti možda ne bi udjelio zato što treba i tebi, ali znaš da će te to čekati na sudnjem danu i ti udjeliš i pomogneš. Ti možda ne bi oprostio, ali znaš da ćeš doći pred Allaha i da ćeš biti ponosan zato što si svoj ego stavio pod noge i bratu pružio ruku. I znaš da će te to čekati kod Allaha i uradiš tako. Možda bi manje činio dobra djela. Ne bi ustao na saba, ali znaš da će te kod Allaha to dočekati. Tvoj ego kaže spavaj, ali tvoja iskrena vjera kaže
Allah vidi, Allah će me za to nagraditi. I takve Allah pomaže, braći i sestri. Zato sam ovdje samo evo, kao jedan mali uvod htio da vam kažem, na kraju ove godine, na početku nove godine kalendarske, molim vas, braći i sestri, Allah je sa svakim od njegovih stvorenja svojim znanjem, a samo je sa posebnim robovima svojim čuvanjem. Svi jedni drugima žele neke lijepe želje, uče neke molitve, dove i tako dalje. To je u redu. Imate pravo i moramo da jedni drugima želimo dobro. Istinsko dobro, braćo i sestre, koje možemo da dobijemo jeste da Allah bude uz nas u svakom stanju. I zato sam naveo ovo kao jedan mali zadatak i meni svima nama ovdje da vidimo koji su to preduslovi. Namaz, zekat, slijedeње vjerovjesnika i dobročinstvo. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam dadne snage, da mi idemo svojim putem, pa i ako šepamo i ako kaskamo da ne odustajemo. To što ima puno ljudi koji griješe, nije nama argument da i mi griješimo. I to što neko ima mahanu, nije znak da je to naša vrlina. Braćo i sestre, ovo društvo treba ljude koji će da gledaju šta oni mogu da dadnu, šta oni mogu da doprinesu, kako oni mogu da promijeni. Mi moramo da pričamo tu priču, braćo i sestre. Mi moramo da živimo takvim stilom našu vjeru. Da oni koji za vjeru ne znaju kažu ovo je ono što ja želim u svome životu. Ja molim Allah da nam takvu spoznaj dadne i takvo znanje Allah i da nas pomogne i počasti da budemo od onih koji će istinski, s kojima će Allah istinski zadovoljno biti. Amin. Rabbel alamin. Da prvo ćemo dovu Fatihu pred uši mama Buhariću hadijsku zbirku. Čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha.